Adeli Petrović, učenici trećeg razreda Srednje medicinske škole u Tuzli, stipendija prema njenim riječima pruža samostalnost te osjećaj podrške i potpore. Osnovnu školu sam završila kao učenik generacije, dakle bila sam 5-0 čitavih 9 godina. Školovanje sam nastavila dakle, u Srednjoj medicinskoj školi u Tuzli, treći sam razred, odlična sam učenica. Naravno, bile tu i uspona i padova, ali uvijek nekako sve ove nevladne organizacije, posebno udruženje Eurorom, nekako nas podstiče i pomaže nam da uspijemo i da se trudimo, jer naravno uvijek ćemo biti nagrađeni za taj uspjeh i pruža nam potporu da budemo najbolji. Ovdje se ne radi samo o finansijskoj podršci za učenike i njihove porodice, nego i svojevrsnom mehanizmu njihove integracije u društvo, istakao je ovom prilikom ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović. Onaj ko pohađa srednje obrazovanje ima priliku da dobije kompetencije sa kojima će moći aktivno da učestvuje na tržištu rada i na taj način da dobije posao i da u potpunosti bude integrisan u naše društvo. Tako da ova stipendija ima i efekat potpune integracije Roma i drugih nacionalnih manjina u naše društvo. Iz ove sale se pokazuje onaj naš rad 15 i više godina da je došlo do povećanja broja romske djece u osnovnim školama, 602 učenika, a ima im preko 1500 učenika, neki ne žele da se deklarišu, dok imamo povećan broj romske djece i u srednjim školama. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona ima kontinuitet u nagrađivanju nadarenih učenika u svim oblastima. Sve je više romske djece uključene u nastavni proces, što je rezultat mjera javne politike koje provodi vlada Tuzlanskog kantona. Jedna od njih je donošenje nastavnog plana i programa za romski jezik, koji smo prvi u Bosni i Hercegovini donijeli takav nastavni plan i program. Uskoro ćemo dati prve saglasnosti, gdje će od sljedeće školske godine u nekoliko osnovnih škola biti izučavan romski jezik. Također veći je broj i učenika romske nacionalnosti koji pohađaju srednje škole, a između ostalog to doprinose i stipendije, ali i druga podrška koju mi pružamo. Pravo na stipendiju od 1000 konvertibilnih maraka po javnom konkursu ostvarilo je ukupno 50 srednjoškolaca, a među njima je 47 Roma, jedan Makedonac i dva Albanca.